Ministarstvo financija i privrede pozvalo je poreske obveznike da ukoliko žele da steknu uslov za otpis zateznih kamata i mirovanje glavnog poreskog duga, uplate tekuće poreske obaveze za novembar i decembar prošle i januar ove godine, prema sopstvenoj evidenciji. Ovim putem u stvari pozivam sve one obveznike koji žele da uđu u ovaj program, da uplate svoje obaveze prema evidencijama koje oni sami poseduju i ako ih uplate do 31. januara, te obaveze, onda će posle toga u manjem, da kažem, cajtnotu vremenskom moći da sravne stanja sa poreskom upravom, pa ukoliko su preplatili, vratit će im se, ukoliko su platili manje, doplatit će im se. Ali to je način da se, da kažem, premosti sadašnja gužva koja postoji, a da svi oni koji žele da uđu u ovaj program, uđu u njega. Zašto ne može da se produži rok za plaćanje, pojasnila je savjetnica ministra financija Milica Bisić. Rok ne može da se produži nikakvom odlukom osim samom izmenom zakona, a to nije moguće. Znači sam zakon kaže, je, da kažem, definisao čvrsto taj rok 31. januar. I jedini razlog u stvari iz kojeg bi neko mogao da propusti taj rok, a želi da se kandiduje, odnosno kvalifikuje za program, jeste da nema vremena da dobije sva stanja iz poreske uprave. Međutim, pretpostavljam da obveznik ima svoju evidenciju o tome koliko je dužan i ako po njoj uplati, onda se kvalifikova i tako da kaže za program, a kasnije će se stanja sređivati. Svi poreski obveznici koji zaključeno sa 31. oktobrom prošle godine imaju poreski dug i koji nadalje budu redovno plaćali tekuće obaveze, stiču pravo na otpis kamate, zamrzavanje poreskog duga, kao i na odloženo plaćanje glavnog poreskog duga od 2014. na 2015. na 24 mesečne rate, bez sredstava obezbeđenja. Za privrednike i građane postoji još jedna opcija. Svima koji mogu odmah da plate glavni poreski dug, otpisat će se sve zatezne kamate i dug za doprinose za zdravstveno osiguranje.